Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić izrazio je očekivanje da će ova partija dobiti veliku podršku naroda na predstojećim lokalnim izborima. Šetnjom i predstavljanjem kandidata započela je kampanja na Sarajevsko-Romanijskoj regiji. Nismo se mi borili samo za Ujedinjenu Srpsku protiv Cika, borili smo se za sve srpske političke partije, za srpski narod Republike Srpske, da ima pravo da on bira svoje predstavnike, a ne da mu bira Cik ili oni koji preko Cika ovdje pokušavaju da implementiraju sarajevsku politiku. Ujedinjena Srpska partija koja se drži riječi i drži onoga što je potpisala. I zato Nebojša Šešlja može da bude miran, jer se Ujedinjena Srpska drže riječi i ono što smo potpisali proslavit ćemo zajedno 16. novembra. Mi nikad svoju riječ ne povlačimo, ono što smo uradili do sada pokazuje da smo čvrsti, temeljni i nesalomljivi. Potpredsjednik Ujedinjene Srpske Zoran Trapara, koji je i predsjednik regionalnog odbora ove stranke, rekao je da je cilj Ujedinjene Srpske da u svakoj opštini u izbornoj jedinici 8 ima odbornike i bude dio lokalne vlasti. Ujedinjena Srpska na istočnoj liđi planira da ostvari 3 mandata. Dajemo podršku gospodinu Šešli, načelniku opštine, zajedničkom našem kandidatu za načelnika opštine Istočna Jeliđa. Nosilac liste za odbornika u Skupštini opštine Milan Maunaga istakao je da Ujedinjena Srpska želi da bude parlamentarna stranka i da učestvuje u donošenju odluka i kreiranju boljeg života u opštini i gradu. Situacije koja je iza nas izašli naravno kao pobjednici i hvala našem pravnom timu na čelu sa Milanom Petkovićem, koji je dokazao da smo jedna ozbiljna stranka koja ne želi tuđe, ali hoće da brani i cijeni svoje. Ujedinjena Srpska na predstojećim lokalnim izborima nastupa samostalno u 56 opština Republike Srpske. Kandidovala je 6 svojih članova za načelnike opština, te potpisala oko 30 ugovora i koalicijonih sporazuma kojima podržavaju načelnike i gradonačelnike iz drugih koalicijonih partija na nivou Srpske.